A mi nastavljamo sa vijestima iz svijeta. Indijska nacionalna agencija za sigurnost proglasila je stanje uzbune u nekoliko indijskih saveznih država nakon objave o formiranju indijskog ogranka Al-Kaide. Al-Zawahiri je naveo da se Al-Kaida godinama pripremala da osnuje ogranak u Indiji, kao i da je to učinila u namjeri da proširi vladavinu islama na indijski podkontinent. Vođa Al-Kaide je rekao da će proširiti vladavinu islama i podići zastavu džihada širom indijskog podkontinenta, opisujući formiranje ogranka Al-Kaide kao radosnu vijest za muslimane u Burmi, Bangladešu, Assamu, Gudžuratu, Ahmedabadu i Kašmiru. On je dodao da će novo krilo Al-Kaide spasiti muslimane od nepravde i ugnjetavanja. U video snimku dugom 55 minuta Zawahiri je također obnovio dugogodišnji zavjet lojalnosti afganistanskom talibanskom vođi Mullahu Omaru, uz očigledno ukazivanje na islamsku državu Iraka i Sirije, ekstremističku grupu koja, kako navodi Reuters, dovodi u pitanje vodstvo Al-Kaide kao transnacionalnog islamskog ekstremističkog pokreta. Objavljujem muslimanima širom svijeta, naročito onima na indijskom podkontinentu, kako smo uz Božiju pomoć i volju stvorili novi ogranak džihadske grupe Al-Kaida, nazvanu Džihad Al-Kaide na indijskom podkontinentu. Ovaj ogranak nije uspostavljen danas, nego je produkt krvavih napora koji su trajali 2 godine u nastojanju da okupimo mudžahedine sa indijskog podkontinenta u jednu formaciju. To je formacija koja je oformljena kako bi prenosila i ponovo oživjela poziv Osame bin Ladena, neka je Allah zadovoljan njime, cijelom umetu za jedinstvo u vjeri, kako bi se podigao džihad protiv neprijatelja, kako bi se oslobodila zemlja, povratio suverenitet i ponovo oživio halifat. Ekstremizam i u Nigeriji. Tijela su ostala rasuta po ulicama sjevernog nigerijskog grada 2 dana nakon što su ga zauzeli islamski militanti, saopćio je nigerijski poslanik. Borci Boko Harama patroliraju ulicama Bame, sprječavajući ljude da ukopaju mrtve, tvrdi Ahmed Zana. Militanti su osvojili grad u utorak nakon žestokih borbi sa vladinim snagama. Bama je najveći grad pod kontrolom Boko Harama. Grupa se bori za uspostavu islamske države u Nigeriji. A britanski premijer David Cameron izjavio je da ne odbacuje ni jednu opciju po pitanju vojne akcije protiv islamske države koja drži britanskog taoca. Govoreći uoči samita NATO-a u Walesu, on je međutim izjavio da svaka akcija, uključujući upotrebu vojne sile, ne smije biti zapadna intervencija iznad glava susjednih država. Sjedinjene Američke Države su pokretale zračne udare protiv islamske države, ali Britanija tek to treba da učini. U međuvremenu pojavili su se rastući pozivi za razgovorima sa sirijskim predsjednikom Bašarom al-Asadom na jačanju njegovih napora protiv militantne grupe. Kamerun je također izjavio da mora postojati strategija pomaganja onima na terenu kako bi snage iračke vlade i kurdski borci mogli napraviti stvarnu razliku prije nego što im se ponudi bilo kakva pomoć. Svaka akcija u regiji mora biti pažljivo promišljena i strpljivo provedena, kazao je britanski premijer. Kriza u Ukrajini dominantna je tema samita NATO-a koji se održava danas i sutra u velskom gradu Newportu. Lideri će razgovarati i o terorističkoj organizaciji Islamska država kao i o situaciji u Afganistanu. U Wales su doputovali lideri svih 28 članica NATO-a kao i lideri partnerskih zemalja te visoki zvaničnici međunarodnih organizacija poput Ujedinjenih nacija, Evropske unije, Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke. Tursku delegaciju na samitu predvodi predsjednik Recep Tayyip Erdoğan, a događaju će prisustvovati i ukrajinski predsjednik Petro Porošenko. Ova dva lidera će se tokom dana sastati na marginama samita, a Porošenko će lidere zemalja NATO-a informisati o aktualnoj situaciji u zemlji i posljednjim razgovorima sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Sjevernoatlantski savez je pod pritiskom ukrajinske krize i očekuje se da iskaže oštri stav prema Rusiji. Na samitu učestvuju i ministri vanjskih poslova i odbrana zemalja članica i to će biti dobra prilika za održavanje brojnih bilateralnih susreta na marginama centralnog događaja. Samit se održava pod jakim sigurnosnim mjerama. Zbog terorističkih prijetnji još od prije 10 dana veliki je stepen sigurnosti. Osigurali smo cijelo područje. U obezbjeđivanju učestvuje oko 9500 policajaca.
Prijetnje terorističke organizacije IDIL će biti jedna od glavnih tema razgovora tokom samita, a američki predsjednik Barack Obama i domaćin samita, britanski premijer David Cameron, su uoči početka skupa objavili zajednički stav o neophodnosti koordinirane borbe protiv te organizacije. Obama i Cameron poručuju da je jačanje vojnog prisustva NATO-a na istoku Europe važno sa aspekta upozorenja Rusije koja je upletena u ukrajinsku krizu. Očekuje se da Sjedinjene Države i Velika Britanija od članica zatraže usvajanje povećanja izdataka članica Saveza za potrebe odbrambenog sektora. Prvog dana samita u Velsu će biti održani sastanci o krizama u Afganistanu i Ukrajini. Danas je u prostorijama BH Telekoma održana 38. skupština dioničara dioničkog društva BH Telekom. Kao i prethodnih godina, i ove godine kompanija BH Telekom donira pravnim licima iznos od 1% ostvarene prošlogodišnje dobiti. Za 2014. godinu je izdvojen ukupan iznos od 1.191.800 konvertibilnih maraka u svrhu donacija pravnim licima. Današnjim usvajanjem odluke o dodjeli donacije skupština BH Telekoma dala je svoju saglasnost na odluku nadzornog odbora kompanije iz augusta ove godine, kojom se iznos od 1 milion maraka donira Federalnom fondu za pomoć na stradalim područjima od prirodne nesreće na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. Preostali iznos donacija bit će raspoređen pravnim licima iz oblasti kulture i sporta nakon okončanja konkursne procedure koja je trenutno u toku. Došli smo do kraja, na kraju još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini uglavnom promjenjivo oblačno vrijeme sa kišom. Poslije podne na jugu Hercegovine mogući su pljuskovi i grmljavina. Vjetar slab, sjeveroistočni, jutarnje temperature od 12 do 18, na jugu do 20, a dnevne od 18 do 23, na jugu do 28. U Sarajevu pretežno oblačno vrijeme, povremeno je moguća slaba kiša. Jutarnje temperature oko 14, dnevna oko 20 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OVN. Doviđenja. Slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.